Njihov odnos ubrzo bi mogao biti na klimavim nogama. Drvo mudrosti danas porazgovaralo sa više takmičara popularnog reality elita o aktualnim temama u Beloj kući. Među njima se našla Nida Stanolović, koja se prvo svrnula na svoj emotivni odnos sa Anđelom Rakovićem, a potom dala sud o turbulentnoj vezi Mione Jovanović i Nenada Aleksića. Na prvo pitanje drveta mudrosti, kad je upitalo kako je Anita iskreno odgovorila šta joj je mučalo: "Ćao Anita, kako si?" upitalo je drvo mudrosti. "Nije loše, bila sam nervozna jer smo Anđelo i ja odvojeni jer je on u odabranima, ali sada je dobro," rekla je Anita. "Deluje mi da mu nešto zameraš," upitalo je drvo. "Ja to radim da ga nerviram jer ja ne mogu da prihvatim da mi kada izađemo nećemo sve vreme biti zajedno. On radi, ja ću biti u Kruševcu, ja sam se vezala mnogo," dodala je Anita. "Kako gledaš na vezu Mione i Šao?" upitalo je drvo mudrosti takmičarku elite.